U Šidu je danas zasedao lokalni parlament i na svojoj sednici usvojio više značajnih odluka važnih za normalno funkcionisanje javnih preduzeća, ustanova i građana. Na samom početku proširen je dnevni red za još dve tačke koje su se odnosile na davanje imena zelenim površinama u gradu. Od sada se Slovački park zvanično tako i zove, a zelena površina u centru grada kod Pravoslavne crkve nosiće od danas ime našeg proslavljenog slikara Save Šumanovića. Prvih šest tačaka dnevnog reda odnosilo se na izmene značajnih dokumenata javnog preduzeća Zavod za urbanizam nakon pripajanja sa javnim komunalnim preduzećem Javna rasveta, usluge i održavanje, a sve ih je obrazlagala Bojana Mravik, načelnica opštinske uprave. Usvojene su izmene i dopune odluke o poslovanju za javno komunalno preduzeće Standard, koje se odnose na nabavku korpe za orezivanje i mini bagera, kao i nabavku novih sadnica za parkovske površine. Troškovi se, prema rečima direktorice Milenke Subić, neće povećavati, samo će se menjati njihova struktura. Izmena odluke o poslovanju za javno komunalno preduzeće Vodovod odnosila se na učešće ovog preduzeća na konkursu Čista Srbija kod Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Mi moramo da uradimo snimanje naše fekalne kanalizacije, odnosno one postojeće fekalne kanalizacije koja je izgrađena na teritoriji opštine Šid, samom naseljenom mestu u Šidu, zbog učešća u projektu Čista Srbija, znači nadovezuje se na snimanje koje smo već odradili, a odnosi se na 64 km kanalizacije u šest naseljenih mesta, odnosno na projektovanje tih 64 km kanalizacije, šest naseljenih mesta i prečistačem za otpadne vode u naseljenom mestu Adaševci. Na koje se to mesta odnose tih šest? Pa odnosi se na Berkaso, na Gibarac, Bačince, Vašicu, Ilince i Adaševce. Osnovnim školama Branko Radičević i Sremski front izmenjeni su pojedini članovi školskog odbora. Usvojena je izmena plana generalne regulacije Šida koja se odnosila na deo parcele na Vašarištu, kao i odluka o izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane u katastarskoj opštini Bingula. Manjem delu sednice danas je prisustvovao kao gost i narodni poslanik Dejan Bulatović.